Registrovan jak zemljotres oko 17 časova i 30 minuta na teritoriji Južne Srpske pokrajine, Kosovo i Metohija, potres je osjetio ceo region. Potrese su mogli da osjete građani tih regiona, naročito oni koji žive na višim spratovima. Zemljotres jačine 4,8 stepena po Richteru pogodio večeras oko 17 časova i 30 minuta Kosovo. Epicentar zemljotresa bio je u regionu Gazivoda, a nakon njega usledila su dva slabija potresa, od kojih je prvi bio jačine 4 stepena u regionu Kosovske Mitrovice, objavljeno je na sajtu Seizmološkog saveza Srbije. Epicentar trećeg potresa bio je nešto slabiji, jačine 2,6 stepena po Richteru i bio je u Baljevcu, na Ibru. Potrese su mogli da osete građani tih regiona, naročito oni koji žive na višim spratovima.